Pravo je vrijeme da se još jednom pozdravimo sa našim kolegom Imranom. I prošlog utorka bila jedna veoma poučna tema, tako će biti i ovog puta. Zato idemo odmah da čujemo Imrana i njegovog gosta. Imrane, dobro jutro. Dobro jutro još jednom. Kampanja Euromelanoma ima za cilj da podiže svijest o značaju preventivnih pregleda, ali i zaštiti kože od UV zračenja. Više o ovoj temi ćemo saznati u narednim minutama od mojih gošća koji ću poželjeti dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. I odmah za početak da vam se kao mediju zahvalim što na svih ovih 11 godina od kad se sprovodi Euromelanoma kampanja u Republici Srpskoj, a već 13 godina i ukupno u BiH, uvijek podržavate. Evo, sa samim početak, kako je koncipirana ovogodišnja kampanja? Rekli ste koliko godina se ona već realizuje, na koliko zdravstvenih ustanova se pacijenti mogu pregledati? Pa evo, kampanje uvijek od nas traju tokom maja mjeseca. Maj mjesec je inače u svijetu dan borbe protiv malignog melanoma, ali i ostalih vrsta karcinoma kože. Tako da mi imamo jednu od najdužih kampanja u Evropi koja se sprovodi inače od 88. godine u 33 zemlje Evrope. Obično ostale zemlje obilježavaju samo taj jedan dan, 14. maj, kada se rade besplatni pregledi građana, rade se tematske emisije ili uticaj preko medija, upravo ovo što ste vi rekli o podizanju svijesti od zaštiti od UV zračenja kao glavnom rizikofaktoru. Međutim, mi smo kampanju prilagodili u našoj zemlji tako da ona traje bukvalno cijeli maj. Evo, ove godine počinje 3. maja, odnosno počela je i završava tek 7. juna, jer želimo da obuhvatimo što veći broj zdravstvenih ustanova i naših kolega dermatologa, mada nam učestvuju i ljekari porodične medicine i plastični hirurzi. Znači, da svi uzmu učešća shodno kada mogu u toku maja mjeseca uzeti taj dan i vršiti besplatne preglede građana. Evo, ove godine u BiH ukupno učestvuje preko 86 ljekara, preko 48 zdravstvenih ustanova. U RS-u, kao što sam rekla, evo, imamo učešće preko 48 ljekara, mada i 50 sad, jer neki su nam se u toku kampanje pridružili. Učestvuje nam 12 gradova i preko 26 zdravstvenih ustanova. Ostalo je, evo, do kraja maja kampanja da, evo, pričam zbog građana, još uvijek traju, nekim gradovima je naravno i završena, ali evo, danas je u toku i sutra u Bijeljini, upravo u vašoj bolnici Bijeljinskoj i u privatnoj ustanovi dr. Gavrić Ankra, mogu pacijenti da se pregledaju. Također kampanja će trajati do kraja mjeseca i u Banja Luci, u privatnim i u privatnim ustanovama nekim i u kliničkom centru Banja Luka, također i u Zvorniku i u Foči. Evo, kakva je trenutno situacija po pitanju svijesti o preventivnim pregledima i zaštiti? Da li se ona mijenja? Da li se ona, evo, godinama podiže na veći nivo? Podiže postepeno, naravno, svi ti procesi podizanja svijesti su jako spori i dugo traju, ali to nam ne daje pravo da prestanemo da radimo svoj posao, jel tako? Smatramo mi da je ipak značajno veća svijest o tome. Evo, da ću u odnosu, recimo, prije 10-15 godina, prije nego što se pošla kampanja rad, to se, evo, i vi lično možete sjetiti, nije tako daleka prošlost. Vi prije nekih 10-15 godina samo poneko u apotekama kupovao ove kreme sa zaštitnim faktorom, jel tako, to se možemo sjetiti. A evo, danas pogledajte, imate da ih kupite u prodavnicama prehrambene robe, u kioscima, svuda su na dohvat ruke. Šta to nama govori? Ne bi one bile tu da njih neko ne kupuje i da ne postoji potražnja za njima, jel tako? To nam i govori da ljudi već i tekako obraćaju pažnju na to da treba da se zaštite od sunca, mada je to stvar na koju još dugo treba raditi, zato što smo mi mediteranska zemlja, mi imamo veliki broj sunčanih dana godišnje. Znači, ne gori se na suncu samo tokom odlaska na more, nego mi imamo, recimo, veliki broj poljoprivrednika, građevinskih radnika, sportista, evo, to su zanimanja, recimo, gdje ljudi okupaciono puno vremena provode napolju. Oni su, u stvari, najveći rizični skupina kod nas za dobivanje raka kože u starosti, zato što cijeli, evo, život provode dosta vremena vani, izloženi suncu. Evo, bliži nam se ljeto, visoke temperature, sunce, možda je bitno još jednom ponoviti za sve građane kako preventivno djelovati.
preventivno djelovati, da trebamo u suštini da normalno živimo, da uživamo isto tako u tom našem životu i boravku vani, ali da se aktivno ne izlažemo suncu. Znači, tokom, ako ste planirali duži boravak na polju, evo, kosit ćete, na primjer, danas, ne mora to biti, navodim primjer, odlazak na more, obucite majicu, nemojte goli da hodate satima i da ste izloženi kad kosite, kad pijete kafu, kad idete gradom, idite hladnim onom stranom ulice, jel tako, gdje je hlad, štitimo se odjećom. Ko planira, kažem, duže da boravi vani, obavezno treba da koristi i fotoprotektivne kreme. Hvala vam na svim informacijama i hvala vam što ste govorili o ovoj jako značajnoj temi. Hvala i vama.